ajet u kome uzvišeni Allah kaže Musa'u i Harunu: "Izheba ila Fir'auna innahu taga fakula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Idite faraonu, on se osilio. Objesan je postao. I recite mu, kaže, blage riječi. Ne bi li razum u svome došao i ne bi li se pobojao? Zaslužio li Firaun da mu se govori lijepo ili grubo? On je najgori, najgore biće na zemlji. Kaže da je božanstvo. Nije zabilježeno od posebnih ovih vladara da su prizivali sebe božanstvo. On se pripiše nešto od tih svojstava, jel da on sebe negdje ukuje u zvijezde, ali božanstvo, to je Firaun pitanje, jel to je još neko činio sa njim? Kaže, recite mu blage riječi. Jer ako mu kažeš grube riječi, neće prihvatiti. Neće ono prihvatiti blage. Međutim, ti si uradio ono što je do tebe. Pa pogledajte kako din islam nije baš samo tako. Ovo je put i ti samo udri. Pa gdje završiš? Ne, nije to tako. Nije crno-bijelo sve.